Now, Zenga TV and WWE presents Battleground. I pošnjavate YouTube kanala Zenga TV, dobrodošli u treći pay-per-view Universe Mode, to je Battleground. Evo sad ćemo malo prognozirati mečeve za Battleground koji ću igrati ja večeras. Samo ćemo nešto izvršiti, da ću Chris Jericho ću prebaciti na SmackDown Live. Evo, imamo prvi meč je Intercontinental Championship Triple Threat meč među Dean Ambrose vs. AJ Styles vs. Baron Corbin. Ovo će biti dobar meč, sjajan, ja tipujem, ja ću uzeti Dean Ambrose. Naredni meč je također Triple Threat meč za United States Championship između Kevin Owensa, Chris Jericho i Goldberga. Znači, Kevin Owens i Chris Jericho su dio Raw, SmackDown Live, a Goldberg je dio od Monday Nighta. Naredni meč je za Divas Championship između Alicia Fox. Naredni meč je za Women's Championship između Alicia Fox i Melina. Ja vjerujem da će Alicia Fox odbraniti titul. Naredni meč je za Unified Tag Team Championship između Roman Reigns i Johnny Gargana, The Undertaker i Kane, Brothers of Destruction. Znači, ja ću biti Brothers of Destruction. Naredni meč je Last Man Standing meč za Universal Champion. Naredni meč je WWE Universal Championship Last Man Standing meč između Brock Lesnar i Seth Rollinsa. Ja ću da je Brock Lesnar, vidit ćemo. I kao main event je Iron Man meč za WWE Championship između John Cena i United States Championa Kevin Owensa. Ovo će biti dobar meč, zaista. I to je bilo sve sa Battlegrounda kick-offa. To je bilo sve sa Battlegrounda kick-off showa. Vidimo se na Battleground pay-per-view. Do tada, doviđenja i prijatno hvala što ste gledali Battleground kick-off. Pozdravlja vas vaš voditelj Battleground kick-offa, Arne Zain. Ćao!